Dva napada na policijske službenike, pucnjave i fizički obračuni, epilog su nedjelje za nama. U incidentima koji su se dogodili proteklih dana, dvije osobe su stradale, a više je povrijeđeno. U noći između subote i nedjelje u dva odvojena incidenta povrijeđena su dva policajca, u Bratuncu i Gradačcu. U 18:30 sati na području policijske uprave Gradačac, prilikom vršenja operativno-taktičkih mjera i radnje na suzbijanju proizvodnje stavljanja u promet opojnim sredstvima, došlo je do upotrebe oružja i ranjavanja jednog policijskog službenika. Ovo je jedan od najgorih oblika onoga što se može desiti kad stvari krenu po zlu. Ovo je također nešto što ukazuje da su savremene kriminalne grupe kako opremljene, naoružane i tako, isto tako spremne vršenju svih oblika nasilja i nad onima koji predstavljaju državu. U incidentima u Sarajevu i Zvorniku stradale su dvije osobe, a povrijeđeni se još oporavljaju. Pacijent koga smo operisali u petak uveče, su teške telesne povrede, stabilan je danas. Drugi je na observaciji sa neurotraumom, prelom lobanje, ali i on je stabilan i van životne opasnosti su. Sve ovo izazvalo je zabrinutost građana. Svaki obračun i svaka prepirka dovodi do nereda, dovodi do nekih nemilih scena. Baš nije jednostavno, ja šta je nek strah. Ja se ne osjećam baš dođe. Ja sam sama. Ja zaključavam, pa opet ustanem, pa opet zaključavam. Neki od napadača su odmah uhapšeni, dok za nekima policija i dalje traga. Stručnjaci kažu da iako sigurnosne službe preduzimaju sve u njihovoj nadležnosti, može se uraditi više na prevenciji i represiji. Ovi slučajevi po nekim stvarima ne možemo baš dovoditi u vezu, ali postoji jedan ozbiljan poremećaj na određenom, što bi se reklo, kriminalnom tržištu. Došlo je do hapšenja određenih osoba, lišenja slobode i došlo je do poremećaja u snabdjevanju određenim proizvodima, ilegalnim narkoticima. Korajlić dodaje da svemu kumuje i aktuelna politička situacija. I ova politička situacija uzrokuje određenu nestabilnost, nesigurnost kod građana, pa i kod samih izvršilaca krivičnih djela, daje im jednu sigurnost da mogu da se ponašaju malo lagodnije, jer vide da ne funkcionišu stvari i da će moći možda da pođu na jedan drugi način koji nije zakon. Stručnjaci ističu da je neophodno sprovesti istraživanje o osjećaju sigurnosti građana, ali i analizu o broju pokrenutih istraga, podignutih optužnica i izrečenih presuda u odnosu na broj krivičnih djela, jer bi se time stekla realna slika o stanju u Bosni i Hercegovini.